Poštovani članovi radnog predsjedništva, dragi gosti, poštovani delegati izborne skupštine DSV, Assalamu alaikum, dobrodošli. Dozvolite mi da vas još jednom sve pozdravim, a delegatima poželim uspješan rad na vanrednoj četvrtoj skupštini Demokratske stranke Vatan. Demokratska stranka Vatan kao politička partija osnovana je 18. maja 2004. godine, ali kao ideja na političkoj sceni Kosova postoji još od 1990. godine. Od svog osnivanja djeluje kroz koaliciju Vakar i pobjednik je na gotovo svim lokalnim i centralnim izborima na području Gore. Ova skupština je i prilika da se prisjetimo svih članova koji su dali veliki doprinos formiranju i radu stranke, a koji više nisu među živima. Adem Osmani, Irfan Ibrahimi, Muso Maslar, Fazda Muška, Šefik Hođa, Adnan Mazlika, Samir Ismailović i drugi, neka svima njima Allah Đelešanu podari rahmet. U dosadašnjem radu Demokratska stranka Vatan se trudila da na najbolji način štiti interese zajednice. Zaslužna je što je zajednica poštovana kako od domaćeg, tako i od međunarodnog prisutnog na Kosovu. Moramo pomenuti da ni na jednom nivou DSV ne vrši kompletnu vlast, već samo djelimično participira u njoj. Otvoreni smo za saradnju sa strankama iz naše zajednice, ali i sa strankama iz drugih zajednica. To smo do sada pokazali kako na lokalu, tako i na centralnom nivou. I pored značajnih uspjeha i postignutih rezultata, neke stvari dalje ostaju kao problemi u zajednici. Glavna su preokupacija, prije svega to su iseljavanje koje ne prestaje. Naši ljudi dalje napuštaju svoja vjekovna ognjišta. Nakon rata na Kosovu to je bilo iz bezbednosnih razloga, dok sada to isključivo čine zbog teške ekonomske situacije. Zapošljavanje je veliki problem za sve građane Kosova, ali je najveći za pripadnike manjinskih zajednica. Nisu stvoreni uslovi za zapošljavanje naših ljudi, a time i njihov povrat. Svaki vid prisilnog povratka iz zapadnoevropskih zemalja stvara nam ogromnu. Imovina naših ljudi i dalje nije u potpunosti bezbedna. Od 1999. godine u kontinuitetu je prisutna krađa stoke i druge imovine, što naše građane dodatno demotiviše i sprečava da ulažu u svoj kraj, te ih prisiljava na permanentno iseljavanje. Zbog nesigurnosti imovine došlo je do drastičnog smanjenja stočnog fonda na području Gore. Neophodna je nova administrativno-teritorijalna organizacija Kosova i osnivanje novih opština, posebno onih sa bošnjačkom i goranskom većinom, Prečane, Gora Dragaš i Tomirica, kao i decentralizacija vlasti u skladu sa Evropskom poveljom o lokalnoj samoupravi. Zalažemo se da se poštuje zakon o teritorijalnoj organizaciji Kosova, po kojem naša zajednica ispunjava sve preduslove za formiranje novih opština. Sve dok vlada Kosova ne riješi ovo pitanje, Goru će i dalje posjećivati razni emisari i bit će u planovima i platformama drugih. Gora se cijelom svojom teritorijom naslanja na Makedoniju i Albaniju, a više od 2 decenije je bez jednog graničnog prelaza, tako da naše stanovništvo godinama živi zatvoreno kao geto. Zbog toga se kao stranka zalažemo za prekograničnu saradnju i povezivanje, otvaranje prelaza prema Makedoniji, Vestenica, Strezimir i Albaniji, Šišće, Zbor i Orgost. Obrazovanje je veliki problem koji nas prati od završetka rada. Zbog nerešenog pitanja u obrazovanju dolazi do velike podjele i tenzije u zajednici. Jedan dio škola na području Gore i dalje radi po programima i sistemu Republike Srbije. Pitanje izbora jezika, nastavnog jezika, se poistovjećuje sa programom i zakonom, što stvara zabunu kod jednog dijela roditelja. Neki žele da stane stvoreno obrazovanje u Gori krivicu pripišu Demokratskoj stranci Vatan, što odlično odbacujemo i odgovorno tvrdimo da je problem nametnica strana,